Scott Ashley Sterling, 32-godišnji sin Donalda Sterlinga, gazde LA Clippersa, pronađen je mrtav u svojoj kući u Malibu, a nadležni navode da je najvjerovatnija riječ o posljedicama predoziranja narkoticima. Šok koji je uzdrmao čitav klub odrazio se po svoj prilici i na ekipu koja je na gostovanju Golden State-u rano zapala u probleme iz kojih nije uspjela da se izvuče ni velikim naporima uloženim u završnici. Steven Curry je 25 od svog 31 poena ubacio u prvom poluvremenu. David Lee je pobjedi ratnika doprinio sa 24 koša, dok je kod Clippersa, koji su šutirili samo sa 36,4% uspješnosti, najefikasniji je bio tandem Jamal Crawford 24 i Chris Paul 23 poena. NBA rapsodija našeg mladog reprezentativnog centra Nikole Vučevića nastavila se i poslije obaranja klubskog rekorda koji je bio u vlasništvu Šekila Onila. No baš kao i tada Orlando je doživio poraz ovoga puta od 96-94 na svom terenu od Čikaga. Nikola Vučević je meč završio sa 20 poena i 12 skokova što je još jedan double-double u tekućoj sezoni. U porazu Minnesota od Jute sa 106.84, još jedan reprezentativac Crne Gore, Nikola Peković, učestvovao je sa 11 pojena i 4 skoka. Aktuelni šampion NBA lige, Miami je tek poslije produžetaka savladao ekipu Dallasa sa 119.109, a u reprizi predprošlog finala sezone blistao je LeBron James, kojem je asistencija nedostajala za triple-double učinak. Meč je završio sa 32 pojena, 12 skokova i 9 uspješnih asistencija, a odličnu podršku imaju Dvejnu Vejdu koji je imao 27 pojena.